Sve ustanove u kulturi sa teritorije grada Kruševca uključene su u organizaciju programa povodom obeležavanja 650 godina od osnivanja grada. Kakvi će programi biti realizovani na prvoj sednici organizacionog odbora načelno je dogovoreno, a Narodna biblioteka Kruševac priprema više aktivnosti koje će uključiti gotovo sve uzraste. Naš program ima, da tako kažem, nekoliko segmenata. Jedan segment je upućen na učenike osnovnih škola, pisanje literarnog temata, drugi segment je upućen na organizaciju kviz takmičenja na dečijem odeljenju i treći segment je upućen pre svega na izdavanje nekih reprint izdanja i zavičajnu zbirku i promocije dela koje na neki način imaju vezu sa ovim dešavanjem. U saradnji sa izdavačkom kućom Evoluta organizovat ćemo u narednom periodu jedan ciklus predavanja. To su profesori sa katedre za istoriju Filozofskog fakulteta u Beogradu koji treba da održe serijal predavanja. Radni naslov je položaj žene u srednjem veku. Tako da će tu malo da se pomene i to žensko pitanje. Uz predviđene aktivnosti planirano je i preuređenje zavičajnog odeljenja.